Medžlis u Tutinu organizirao je takmičenje u upoznavanju opštih islamskih principa. Takmičenje je sprovedeno u dva kruga, u finalnom dijelu učestvovalo je 80 mekteblija iz svih džemata u Tutinu. Komisiju mešihata činilo je 3 člana. Glavni imam novopazarskog Medžlisa Asmir Efendija Crnovršanin, direktor izdavačke kuće El Kelime Malik Efendija Nurović i predsjednik komisije magistar Enver Efendija Omerović, koji je istakao da je zadovoljan načinom na koji je proteklo takmičenje. Želim da spomenem da nam je bilo čast i zadovoljstvo biti prije svega ja kao predsjednik komisije, a i moje kolege članovi Asmir Efendija i Malik Efendija. Ja bih prije svega želio da mubarek lišem Medžlisu islamske zajednice Tutin na prelijepoj organizaciji prije svega i naravno i uspješnom takmičenju. Naravno, ovo je zaista bilo jedno i čas mešihata islamske zajednice i ovo će i tekako biti primjer i urnek za i druge medžlise i nadamo se inšala momenta kada će biti ova vrsta takmičenja na nivou Sandžaka. Glavni imam Medžlisa u Tutinu Vahjudin Efendija Ćosović ovo takmičenje opisuje kao reformu i povratak dostojanstva Mektebu kao obrazovnoj instituciji. Ono što je najbitnije jeste da su sva djeca naučila dobro pitanje, istina, uvijek mora postojati pobjednik, ali za mene su sva djeca pobjednici, kao oni što su prošli njih blizu 80 u finalno takmičenje, kao i ona koja nisu prošla kvalifikacije. Poenta i cilj Medžlisa islamske zajednice Tutin jeste da sva djeca nauče pitanje i ako Bog da inšala, ovo je početak, da kažemo, jedne revolucije Mekteba, gdje ćemo ako Bog da inšala od septembra ili da kažemo u jednoj godini imati takmičenje kviz iz Mekteba, a naravno posebno kviz iz života sire poslanika Muhameda alejhi selama. I ono što je također bitno, a rekao sam djeci na početku mog obraćanja, jeste da nijetimo da ako Bog da inšala napravimo ligu, Mektebsku ligu za muškarci i za djevojčice, gdje će muškarci igrati fudbal, a djevojčice odbojku. Medžlis u Tutinu i mešijat islamske zajednice u Srbiji su i ostalim takmičarima podijelili prigodne poklone iz brojnih islamskih oblasti u publikaciji izdavačke kuće El Kelime, a za pobjednike uslijedili su posebni pokloni.